Osnovna škola Petar Kočić u Mrkonjiću počela je sa radom u sadašnjoj zgradi 1960. godine. U to vrijeme brojala je više od 1100 učenika koji su bili raspoređeni u 27 odjeljenja. Danas ova škola ima 652 učenika raspoređena u 29 odjeljenja. Izuzetnim rezultatima koje učenici ove škole postižu obezbedili su sebi učešće u kvizologu. Učenici naše škole postižu značajne rezultate i na raznim takmičenjima iz naučno-predmetnih disciplina, literarnih i likovnih radova, sportskih takmičenja, za što bivaju nagrađeni priznanjima, diplomama, medaljama pa i materijalno-tehničkim sredstvima. U osnovnoj školi Petar Kočić nastavnici i učitelji njeguju kod djece ljubav prema školi još od malih nogu. Škola to je izvor znanja, druženja i radovanja. Pjesma Igra radost tu je učionica naša odjakuje. Mislili smo sada svi vrijedni i uredni ćemo biti mi. 8 sati dočekamo u školu sa spremama za Mikija i za Matu. Sad vremena nema u školu, čekaju me Milo, Stefan, Ivana, ali ću se veselo igrati sa njima. I kud god da se okrenete, naići ćete na medalje, pehare, diplome, zahvalice i radove učenika, čija je svestranost primjetna na svakom koraku. A vole sve, od matematike preko muzičkog, fizike pa sve do ruskog jezika. I većina od njih je bila i osvojila neko mjesto na raznim takmičenjima. Jeste išla na neko takmičenje možda? Iz fizike. I kakve rezultate ste postigla? Pa na republičkom dobre rezultate. Išla sam prošle godine na republičko. Tad sam bila 17, sad sam bila 10. Išla sam iz srpskog. I kakve su rezultate tu? Bila sam prvo mjesto. Ipak, ima i onih koji jednostavno vole školu i takmičenja ih ne zanimaju. A ne idem se na to. Ali svakako svi znaju ko je bio Čika Kočić. Pa Petar Kočić je bio naš književnik, pisac. Početak školske godine je ovoj školi donio i lijepe vijesti. Zahvaljujući donaciji opštine Mrkonjić grad, stolarija i mokri čvor će biti renovirani, te će na taj način biti obezbeđeni još bolji uslovi za još bolji rezultat.